Zbog radova na izgradnji vrelovoda i vrelovodnih priključaka u bloku ulice Milana Ješića Ibre od četvrtka dolazi do privremene izmene režima saobraćaja u ovom delu novog naselja, saopšteno je iz Novosadske toplane. Za vreme trajanja radova privremeno se zabranjuje saobraćaj u raskrsnici ulica Milana Ješića Ibre i Đorđa Nikšića Johana. Ulica Milana Ješića Ibre postaje slepa iz smera ulice Rodoljuba Čolakovića prema ulici Đorđa Nikšića Johana. Ulica Đorđa Nikšića Johana postaje slepa iz smera ulice Stojana Novakovića prema ulici Milana Ješića Ibre. Također ukidaju se parking mesta u ulici Đorđa Nikšića Johana ispred kućnog broja 17, a saobraćaj će se tokom izvođenja radova odvijati uz ograničenje brzine kretanja vozila na 30 km po času. Ova privremena izmena režima saobraćaja će trajati do 28. decembra i oni neće uticati na kvalitet isporuke toplotne energije tokom grejne sezone, dodaju iz Novosadske toplane.